أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في سبيله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه جل في علاه. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بضعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، zaista sva hvala i zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Njemu uzvišenom pripada zahvala na početku i na kraju. Njemu se subhanahu wa ta'ala zahvaljujemo na svim blagodatima kojima nas obasipa. Njemu se subhanahu wa ta'ala zahvaljujemo na blagodati uputi. Njemu se subhanahu wa ta'ala zahvaljujemo na blagodati što nas je učinio braćom. Njemu se subhanahu wa ta'ala zahvaljujemo što nam je omogućio da mu robujemo. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ako ovo nije ono sa čime će on biti zadovoljan, da nam to pokaže da bi to mogli slijediti. I molimo ga subhanahu wa ta'ala, ako imamo pri sebi onih grijeha koji nismo svjesni, da nam ih pokaže da bi se za njih mogli pokajati. Donosimo salavat i salam na posljednjeg Božeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, najodabranijeg roba Allaha subhanahu wa ta'ala, našeg šefađu inša Allah na sudnjem danu i vlasnika najodabranijeg mjesta u džennetu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo u društvu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A zatim donosimo također salavat i selam na njegove drugove, najbolju generaciju, za koju Allah subhanahu wa ta'ala rekao, a njegov govor je hak, radijallahu anhu wa radullahu. Prije toga, was-sabiquna al-awwalun, da je Allah njima zadovoljan i da su oni zadovoljni Allahom subhanahu wa ta'ala. Donosimo isto tako salavat i selam na žene poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, naše majke i sve one koji slijede ono i nosi u srcu ono sa čime je došao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi: "Fadhakkir in nafa'ati dhikra." I opomeni i opominji i budi od onih koji opominju, zaista će ta opomena koristiti onima koji vjeruju. I kad čovjek bude opominut nečim od Allahove vjeri, ili na nešto od Allahove vjeri, ili zbog nečega od Allahove vjeri, ako to nema koristi kod njega, i ako to ne djeluje na njega, mora da preispita svoj iman. Mora da preispita svoj iman. Zato moramo biti od onih koji opominju. Moramo biti od onih koji pozivaju vjeru Allaha subhanahu wa ta'ala. Moramo biti od onih koji nose onaj emane dosljedno koji su preuzeli. I prije svega moramo izgrađivati sebe. Pa jedna od stvari
koja će biti sebeb da najviše ljudi bude u džennetu, jeste lijep ahlak. I ahlak je nešto što nas izgrađuje kao vjernike. Ahlak je nešto što nas izgrađuje kao ljude. I ahlak je nešto što nam je neophodno, što moramo imati pri sebi lijep ahlak da bi pozivali u Allahovu vjeru. A u tome imamo najljepši primjer. U poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najljepši ahlak. I onako kako su metri mjera za dužinu i kako su kilogrami i grami mjere za težinu i kako su litri mjere za tečnost, tako je ahlak poslanika sallallahu alejhi ve sellem mjera kakav ahlak treba biti. To je mjera. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je njemu potvrdio: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Ti si, o Muhammede, na najvećim stupnjima ahlaka. Tvoj ahlak je nešto najljepše koje što može biti. Ti imaš najbolji ahlak i prema tvome ahlaku svi drugi moraju da se ravnaju. I prema tvome ahlaku moraju da teže oni koji hoće da imaju husnul huluk. I da zasluže nagrad kod Allaha subhanahu wa ta'ala zbog lijepog ahlaka, vjera i mora biti ahlak poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tome moraju težiti. I što se tiče ahlaka, večeras ćemo uz pomoć Allaha subhanahu wa ta'ala spomenuti neke crtice. Ne bi li se popravili? Ne bi li popravili taj važan segment u našim životima? I prije svega ćemo to govoriti sebi. Prije svega ćemo se razračunavati sami sa sobom, pa ne bi li Allah subhanahu wa ta'ala dao da i drugi imaju u nama lijep primjer. Da i drugi imaju u nama lijep primjer. Da bi imali lijep ahlak. Pa na samom početku, što se tiče ahlaka na kojem čovjek mora i treba poraditi, jeste kakav mu je ahlak, kakvo mu je ponašanje prema njegovom stvoritelju. Kakvo mu je ponašanje prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Da se ne bi desilo da preskočimo taj segment i počeli da ispravljamo i oblikujemo svoj ahlak prema tome da bi ljudi mislili o nama da imamo lijep ahlak. To je pogrešno. Prije svega, čovjek mora iskristalisati svoj ahlak i misliti o svom ahlaku, kakav mu je ahlak prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Kakvo je njegovo ponašanje prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer je to neophodno. Jer je to ključno. Ako tvoj ahlak bude ispravan i onakav kakav treba prema Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah će te zavoljeti. A kad te Allah zavoli, naredi stanovnicima nebesa i zemlje da te zavole. Pa te zavole meleci, pa te zavole ljudi, pa te svi ostali voli. Pa imaš plodove svog ahlaka, nisi možda toga ni svjestan. A to je sve ono da tvoj ahlak bude dobar prema Allahu subhanahu wa ta'ala i bude ispravan prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa jedan od glavnih temelja kakav naš ahlak treba biti prema Allahu subhanahu wa ta'ala jesu riječi Allaha subhanahu wa ta'ala u kojim kaže ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim: "Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah." Allah subhanahu wa ta'ala se obraća svim ljudima. Od prvog do zadnjeg. Nema izuzetka. Ne kaže izuzetak su poslanici ovi ili oni, već spominje ljude. I kaže za ljude da su svi ljudi fukare prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne kaže miski. Miskin je jedno blaže stanje od fukari. Znači, fukara ti znači potpuna potreba. I svaki čovjek i svako biće na ovom svijetu od Adama alejhiselam pa do posljednjeg onog momenta kada će biti je fukara prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I da priznaš to, da si fukara prema Allahu subhanahu wa ta'ala, jer to Allah subhanahu wa ta'ala traži to od tebe i to ti podcrtaje, onda ti shvatiš
da bez Allaha ne možeš. Da bez Allaha subhanahu wa ta'ala ne možeš jedne sekunde. Jedne sekunde. Da ni jedan treptaj tvoga oka se ne može desiti bez Allahove volje. Bez Allahovog određenja i bez Allahovog nadgledanja. Nad tim svime Allah subhanahu wa ta'ala ti. Ni jedna dlaka u tvojoj, na tvojoj glavi ili na tvom telu ne može da izraste, otpane ili bilo šta da poraste bez volje Allaha subhanahu wa ta'ala. Ni jedan onaj mikrob, ni jedna ona ćelija koja je na tvojoj koži koje ti nisi svjestan ne može ništa da uradi bez Allahove volje. Ni jedna ona ćelija u tvom telu ne može da uradi ništa bez Allahove volje. Jedan otkucaj srca ne može da se desi bez Allahove volje. Jer ti je to sve Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Zato nam Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ejuhen nasu, entumul fukarau ila Allah. O ljudi, svi vi imate potpunu potrebu prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Wallahu huvel ganiju hamid. A Allah je onaj koji je bogat. I Allah nas ne treba. I Allah ne treba naše ibadete. I sve što uradimo bit će za nas. I Allah zasluže da mu se bude zahvalan. Samo Allah subhanahu wa ta'ala zaslužuje istinsku zahvalnost kao božanstvo. Pa dalje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: In yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Ako kaže Allah bude htio i ako Allah bude odredio, nestaćete sa zemlje. Svi ćete nestati. Od prvog do zadnjeg. Svi ćete nestati. Samo ako Allah subhanahu wa ta'ala to bude htio. وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزَ. I to Allahu nije teško. I to Allahu nije teško. E sad, da ovo ukomponujemo u svoje živote. Koliko mi svoga vremena, koliko mi svojih obaveza, da li mi ovaj prolazni dunjaluk usklađujemo prema vjeri ili vjeru usklađujemo prema dunjaluku? Da li je naš odnos prema našoj porodici, prema samima sebi, prema onima oko sebe, da li više pažnje zaslužuje to ili odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala? To svako sebe treba da ispita. Ponaosob. Kakav je tvoj odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala kao stvoritelju? Da li si ti ispunio onaj prvenstveni cilj s kojim te Allah subhanahu wa ta'ala doveo na ovaj svijet? Jer došao si ovdje sa zaduženjem. Došao si sa imanetom. Jeo si Allahovu obskrbu. Uživo si u Allahovim blagodatima još na ovom svijetu. I znaj da ćeš biti pitan da li si to opravdao. Da li si položio taj ispit. Ali u mnogome to zavisi od toga kakav ti je bio odnos sa gospodarom. Kakav ti je bio odnos sa gospodarom. Pa ćeš biti pitan jesi li adekvatno zahvalio Allahu subhanahu wa ta'ala. Jesi li stekao imetak na način sa kojim je zadovoljan Allah subhanahu wa ta'ala? Jesi li zahvalio Allahu subhanahu wa ta'ala onako kako treba da se zahvališ? Jesi li odgojio svoju djecu i svoju porodicu onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala time zadovoljan? Jesi li robovo Allahu subhanahu wa ta'ala onako i onoliko kako je Allah subhanahu wa ta'ala s time zadovoljan? Jesi li sebi dao to pravo da izmišljaš nešto od vjere. I da to smatraš vjerom. I da ti ubjeđenje bude da je to nešto što je ispravno. Pa šta je posljedica toga? Ako izmisliš, zašto su novotarije toliko opasne stvari? Zašto su novotarije ponekod uleme opasnije od harama? Zato što ljudi čine grije a misle da je to nešto dobro. Zato što ljudi greši i izazivaju srdžbu Allaha subhanahu wa ta'ala mijenjajući nešto što je savršeno za nešto što je nakaradno i misle da će za to imati grijeh. Misle da će za to imati grijeh. Da ne govorimo onima koji rade velike grijehe.
i koji ogreznu u velikim grijesima i koji rade čak i male grije i ne kaju se za njim i ne popravljaju se. Jer kako kaže ulema, rećemo pogled, uzet ćemo samo pogled. Čovjek to, kaže, smatra malim grijehom. Pa zamisli, kaže, da ti se taj mali grijeh gomila 20, 30, 50, 70 godina. U što će to prerasti? Iako ti to smatraš malim, iako ti to smatraš nevažnim, iako ti to smatraš nebitnim, za 40, 50, 60 godina, da to bacaš na jednu kameru. Zamisli kolika će to biti kamera grijeha kad dođemo pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Na dan kada trun neće moći da izmakne. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Waman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Ko bude uradio koliko i jednu trunkicu dobra, vidjet će ga. I ko bude uradio koliko jednu trunkicu zla, vidjet će ga. Pa koliko mi grijeha svakodnevno uradimo? Koliko mi grijeha svakodnevno uradimo? Pa su jednog od selefa pitali: kako ti, kaže, nije dosadno često da se osamljuješ? Kako ti nije dosadno da često budeš sam? Viđamo te, kaže, često si sam. Ne miješaš se s ljudima. Kako će mi, kaže, biti dosadno kada sam u društvu svoga gospodara? Kako mi može biti dosadno da budem u društvu svoga gospodara? Pa kad, kaže, poželim da mi on priča, učim njegovu knjigu. Učim njegove ajete i razmišljam o njima. A kad ja, kaže, njemu poželim da pričam, stanim na namaz. I klanjam dva rekata Allahu subhanahu wa ta'ala. I tako se primićemo Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa zato trebamo ispitati kakav je naš ahlak prema našim stvoriteljima. Zahvaljujemo li mu dovoljno? Šta bude prva stvar kada se probudimo? Da li kažemo Alhamdulillah illadhi ahyana ba'da ma matana wa ilayhi nushur? Da zahvalimo Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je oživio nakon što nas je usmrtio, da ćemo se njemu vratiti? Ili ćemo kontati kakav ćemo manifetluk napraviti tokom dana? Da li ćemo nakon što se probudimo klanjati saba onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala time zadovoljan, ili ćemo otići u haram? Svako nek sebe ispita. Svako nek sebe ispita. I svako nek sebi postavi vagu. I u svom srcu će tačno znati gdje je njegovo mjesto kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji imaju najljepši ahlak prema svome gospodaru. Koji imaju najljepši i najbolji ahlak prema svome gospodaru. Jer tako naš gospodar i zaslužuje. Ima li bolje gospodara od Allaha subhanahu wa ta'ala? Ima li milostivije gospodara od Allaha subhanahu wa ta'ala? Ima li snažnije gospodara od Allaha subhanahu wa ta'ala? Svi mi imamo porodice. Svi mi moramo biti svjesni koliko smo mi nesposobni. A neki ljudi sebi daju za pravo da oni budu neki gospodari. Da se sili Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne mogu da zavedu red u svojoj kući. Pa je popularna poštapalica ovdje kod nas da mi, kaže, daš 4 ovce na papiru, ja bi izgubio. Nemoj me, kaže, to, odgovornost mi je to. Briga mi je to. Pa šta je sa Allahom subhanahu wa ta'ala koji za sebe kaže da bez njegovog znanja ne može da spani ni jedan list. Bez njegovog znanja ne može da spani jedan list. Bez njegovog znanja ne može one stvari koje mi ne vidimo golim okom, ne mogu da rade bez njegovog znanja. A nad svime time bdije Allah subhanahu wa ta'ala. Nad svim tim bdije Allah subhanahu wa ta'ala. Pa gdje je svemir? Gdje je sunce? Toliko stvari o kojima kad bi razmišljali, ne bi imali snage da radimo grijeh i da činimo ma'sijet prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne bi imali snage da činimo ma'sijet prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer nam Allah subhanahu wa ta'ala na to i ukazuje u suri Ali Imran. Gdje kaže: "Estaizu billah,
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Zaista je, kaže, u stvaranju nebesa i zemlje, u smjeni dana i noći, u tome su dokazi za oni koji pameti imaju. U tome su dokazi za oni koji pameti imaju. I to su oni koji su pametni. Pa Allah subhanahu wa ta'ala dalje kaže ko su ti. Alladine yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Oni koji Allah subhanahu wa ta'ala spominu stojeći i sjedeći i ležeći. Pa nije ovo da ti staneš, spomeneš Allaha, sjedneš, spomeneš Allaha, legneš i spomeneš Allaha. Ovo ti je da ne smiješ zaboraviti jedne sekunde na Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne smiješ se udaljiti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer ako se udališ od Allaha subhanahu wa ta'ala, a dođe ti melekul meut i uzme ti dušu, tako stan, propade. Propade, ode u vječnu patnju. Ako ti Allah subhanahu wa ta'ala ne oprosti. I ako ti se Allah subhanahu wa ta'ala ne smiluje. Pa nije li ovo blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala, ova je ovakva sela? Nije li vjernik u prednosti u tome? Pa odmah čim ustaneš, pođeš, opterećavati svoj mozak, trebam noćas tu, pa trebam se obući, pa trebam organizovati svoje vrijeme, pa trebam se pripremiti, pa lijepo uzeti abdest, pa spominjati Allaha subhanahu wa ta'ala, pa doći na mjesto gdje je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, obaviti namaz, sjediti i družiti se u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog čega nam je to potrebno? I zbog čega su nam takve stvari potrebne? Pa zbog nas sami. Ako ti Allah subhanahu wa ta'ala pošalje melekul meuta, a ti krenu da se družiš s braćom, ti krenu da vidiš svoga brata i poselamiš se sa njim. Ako ti Allah subhanahu wa ta'ala uzme dušu u takvom stanju, pa nadati se da je to jedan od dobrih znakova da će ti se Allah subhanahu wa ta'ala smilovati. Da će ti se Allah subhanahu wa ta'ala smilovati i uvesti te u džennet inša Allah ta'ala. Jer patnja džehennema je jako velika. I mi se svako ponaosob za sebe moramo truditi. Da idemo Allahu subhanahu wa ta'ala. Da iskoristimo svaku priliku da se primaknemo Allahu subhanahu wa ta'ala. Kad vidimo ono svoje dete da se igra po nas, da zavalimo Allahu subhanahu wa ta'ala. I da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ga čuva. Da bude od istinskih sljedbenika Allahove vjere. Da pazimo na svoje komšije, da pazimo na sami sebe, da se između sebe pomažemo u dobru. Jer sramota bi bila da prvo od strane nas, ako ima neku potrebu, onda da to ne vidi kod svog brata ovdje. A sramota bi bila i od nekog brata ako je ovdje, ako ima neku potrebu, da se prvo nama ne obrati. Jer ovdje smo da bi se pomagali u dobru. To je naša svrha. Nije naša svrha da mi nekoga rušimo. Nije naša svrha da mi nekome dokazujemo da smo nešto bolji. Nije naša svrha da mi nekome poturamo neke noge. Mi samo hoćemo da se primaknemo Allahu subhanahu wa ta'ala. Na dozvoljen način. U vjeri nema privilegija. U vjeri nema privilegija. Ako Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu koje smo spomenuli nije izdvojio poslanike, otkud onda ljudima da daju pravo nekome i kaže ja sam bolji od tebe? A Allah subhanahu wa ta'ala kaže da smo svi fukare prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I da smo svi potrebni Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ako ti neko kaže ovo ili ono, upitaj ga hoće li ti biti pri pomoći kad ti dođe melekul meut. Upitaj ga hoće li ti dati koje je dobro djelo kad dođete pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Upitaj ga hoće li ti moći pomoći na dan kada neće koristiti metak ni sinovi. Na dan kada neće biti dinara i sinovi. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da budemo oni koji će se o sebi brinuti. A zato ovu prvu tačku smo spomenuli jeste jako bitno. Da se zapitamo i da izgradimo svoje ponašanje, svoj govor, svoj jezik, svoj izgled, svoje ponašanje, svoja djela, da uskladimo prema zadovoljstvu Allaha subhanahu wa ta'ala.
da uskladimo prema zadovoljstvu Allaha subhanahu wa ta'ala i da poslove koje imamo i hoćemo da radimo, da nam zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala bude mjerilo. Da svoje poslove mjerimo prema tome, je li Allah subhanahu wa ta'ala time zadovoljan ili nije. Hoće li nas Allah subhanahu wa ta'ala zato kazniti ili nagraditi? Hoće li to biti razlog da nam Allah subhanahu wa ta'ala ukaže svoju milost? Hoćemo li biti od onih koji Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Vallezina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah wastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah." Koji Allah subhanahu wa ta'ala po lijepom spominje i kaže kada pogreši ili se prema ili prema sebi kakvu nepravdu učini, spomenu Allah subhanahu wa ta'ala. Spomenu Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne budu od onih koji pokušavaju da opravdaju svoj grijeh. Pa iz jedne zablude odu u drugu, pa i druge pođu pozivati u tu zabludu samo da bi se opravdali da su oni u pravu. Nema ponosa u islamu. Nema ponosa u islamu. Ponos pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. I ako grešiš i nećeš da popustiš iz tog nekog svog ponosa, nema tu. Tvoj ponos nema mjerila prema vjeri. I ako nešto nećeš da uradiš za vjeru od ponosa, upitaj se kakav je tvoj ponos. I traži ponos onda gdje treba. Traži ponos na ispravnim mjestima. Traži ponos u knjige Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer Allah subhanahu wa ta'ala nam je ukazao da je tu naša slava. Da ćemo na taj način biti ponosni. Da ćemo na taj način biti uzdignuti. Da ćemo na taj način biti, kako kažu, glavni. To nas samo može uzdići. To nas samo može uzdići. I molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da spusti svoje ruke prema nama. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas izbavi iz dalaja koje zapadne. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe koje počini. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti nama i roditeljima našim. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da zbliži naša srca i da se pomažemo u dobru. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ne iziđemo s ovog mjesta, da nam Allah subhanahu wa ta'ala ne oprosti sve grijehe. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da uđemo u džennet bez polaganja računa. Rekao ovaj govor i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti i meni i vama. Ono što sam rekao od haqa i od istine i od Allaha subhanahu wa ta'ala, a ono što sam pogriješio je od mene i od mojih slabosti, molim Allah subhanahu wa ta'ala da mi oprosti. Ekulu qavli hada, astagfirullah li wa lakum, astagfiruhu innahu huval gafuru rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astagfiruka wa atubu ilayk.